Mađarski ministar spoljnih poslova Peter Szijjártó preneo je Vučiću pozdrave Orbana, a sagovornici su razgovarali o bilateralnim odnosima, regionalnoj situaciji i evrointegracijama Srbije. Aleksandar Vučić je naglasio trajno opredeljenje Srbije da unapređuje odnose sa severnim susedom, konstatujući da su oni trenutno na najvišem nivou u istoriji, zahvaljujući i posvećenosti i otvorenosti vlade premijera Orbana za bilateralnom saradnjom. Predsjednik Srbije je zahvalio ministru Szijjártó i premijeru Orbanu na snažnoj podršci Mađarske evrointegracijama Srbije, koju ističe uvek i na svakom mestu. Dvojica sagovornika su razmotrili i zajedničke infrastrukturne i energetske projekte, kao i konkretne mere za njihovu realizaciju. Predsjednik Vučić i ministar Szijjártó su, razmatrajući regionalnu situaciju, istakli i potrebe saradnje dveju zemalja u postavljanju prema migrantskoj krizi, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsjednika Republike Srbije. Fogalmaztak a felek.